Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i ministri Zorana Mihajlović i Rasim Ljajić, kao i državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović, posetili su danas Vladičin Han. Prisutan je bio i ambasador Turske Tanju Bilgić. Predsednik Vučić položio je kamen temeljac za izgradnju novog proizvodnog pogona kompanije Teklas, koja do kraja godine treba da uposli 550 radnika, a zaposlenima će biti isplaćena 13. plata. Kompanija Teklas je donirala i 3 invalidska kolica. Počeće radovi na izgradnji bazena za zaposlene. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je sa saradnicima obišao i radove na koridoru 10 i izgradnju mosta na reci Vrli. Događaju je prisustvovao veliki broj novinarskih ekipa. Gradsko veće danas zaseda po 81. put. Članovi gradskog veća razmatraće između ostalog nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o organizaciji gradske uprave grada Vranja, izveštaj o radu privrednog društva Slobodna zona Vranje d.o.o. Vranje, kao i predlog rešenja o obrazovanju komisije za izbor korisnika jednokratne novčane pomoći za porodice boraca i ratnih vojnih invalida. U Trgovištu je sinoć otvorena tradicionalna zabavno-turistička manifestacija Dani preobraženja, koja se održava od 17. do 19. augusta u Kozjem dolu kod Trgovišta. Nastupali su duvački orkestar Jovica Ajdarevića, Ana Kokić i DJ Selecta. Večera se program nastavlja motoskupom, nastupom grupe Jolly Jumper iz Vranja i koncertom Riblje čorbe. Veća količina krupne ribe uginula je u toku Južne Morave kod sela Zlatokop i Ćukovac. Komunalna policija grada Vranja je na prijavu građana izašla na teren. Po rečima načelnika komunalne policije Ivice Taškovića, uginule ribe ima na celom toku Južne Morave, nizvodno od Bujanovca do Vladičinog Hana. Nadležni apeluju na sve građane da ne koriste ovu ribu za ishranu, jer mogu da ozbiljno ugroze svoje zdravlje. U Crnogorskoj ulici u naselju Tulbe u toku su radovi na asfaltiranju i vraćanju ulice u prvobitno stanje nakon radova na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži. Javno preduzeće Vodovod odlučilo je da sve ulice na teritoriji grada Vranja, koje su u prethodnim godinama oštećene radovima ovog preduzeća na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži, asfaltira i vrati u prvobitno stanje. Ovakvi radovi biće izvedeni u više od 100 ulica u gradu. Vreme danas uglavnom sunčano, popodne moguće na oblačenje. Temperatura će se kretati od minimalnih 14 do maksimalnih 30 stepeni Celzijusovih.